Ruski predsjednik Vladimir Putin tvrdi da Sjedinjene Američke Države žele da pregovaraju sa Rusijom samo da bi ostvarile sopstvene interese. Zapad pokušava da nas uvuče u trku u naoružavanju sličnu hladnom ratu, rekao je Putin i dodao da potrošnja na odbranu u Rusiji iznosi 13% bruto društvenog proizvoda. Zapadna Rusija mora biti i propisno zaštićena, dodao je, jer to nalaže proširenje NATO-a na Švedsku i Finsku. Snage NATO-a se pripremaju da udare na našu teritoriju koristeći najefikasnije snage za to, rekao je, i dodao da bi sudbina bilo koje zemlje koja napadne Rusiju bila mnogo tragičnija od bilo čega sa čime bi se Rusija mogla suočiti. Putin je rekao i da rusofobija zaslepljuje ljude i lišava ih racionalnih sposobnosti, a bez Rusije nema čvrstog mira u svetu, prenose agencije i B92.